Godina na izmaku bila je uspješna za nikšićke sportiste. Opština Nikšić nastavit će da pomaže sport u našem gradu, istakao je predsjednik Veselin Grbović, uz želju da naredna godina bude još uspješnija. Zaista svima želim u 2019. da postignu i ovakve i bolje rezultate, a mi ćemo se što tiče strane opštine zaista pomoći. Ova godina je prošla financijski zaista dobro, sredstava ima da se pomogne sport i mi ćemo ga pomagati. Žiri koji su činili predstavnici sekretarijata za sport, sportskog centra, sportskih novinara, za najboljeg sportistu Nikšića izabrao je Nikolu Malovića, člana karate kluba Onogošt, vice šampiona Balkana. Veoma sam srećan i ponosan zbog ove nagrade. Kao dječak sam sanjao ovoj nagradi i čvrsto sam odlučio da ću jednog dana ostvariti taj san. Ovo je samo podstrek i motiv više da sljedeća godina bude uspješnija. Veliku zahvalnost dugujem svojoj porodici i treneru Dragoljubu Fatiću. Izabrano je još 9 najboljih sportista po disciplinama. Petar Kasom skijanje, Marija Bojić odbojka, Marko Vučić fudbal, Petar Perošević futsal, Marko Gušić džudo, Nada Ćorović rukomet, Nikola Pavličević košarka, Slađana Perunović atletika i Predrag Gnikač šah. Posebno priznanje dobio je bokser Ratko Drašković. Najuspješnija sportska organizacija je fudbalski klub Sutjeska, čiji je šef stručnog štaba Nikola Raković izabran za najboljeg trenera. Najbolji društveno-sportski radnik je Mirko Perošević iz odbojkaškog kluba Sutjeska, a u sportskoj rekreaciji najviše se istakao Radovica Čipranić. Za najuspješnijeg pedagoga fizičke kulture izabrana je Nastasija Vuković iz osnovne škole Mileva Lajević-Altović. Janko Pešikan iz radio televizije Crne Gore najbolji je sportski novinar.